Lijep pozdrav svima vama sa internacionalnog aerodroma Los Angeles LAX, drugog najprometnijeg aerodroma u Sjedinjenim Američkim Državama. Sanela i Damir su večeras ovdje da bi uradili šta, Sanela? Vaša radio kapija je naravno došla večeras kako bismo dočekali karate reprezentaciju Bosne i Hercegovine, koja će se u narednih desetak dana takmičiti na karate US Open Championship u Las Vegasu. Ne znam da li ćemo uspjeti doći do Vegasa, ali sada ćemo pokušati da pređemo ovu ulicu kako bi dočekali naše reprezentativce. U utorak 8. aprila na internacionalni aerodrom LAX u Los Angelesu doputovala je karate reprezentacija Bosne i Hercegovine, koja će učestvovati na internacionalnom kupu u karateu US Open 2014. a koji će se održati od 18. do 20. aprila u Las Vegasu. Naše zmajeve dočekali su vjerni navijači koji su im zaželjeli toplu dobrodošlicu u Los Angeles. Karate reprezentacija Bosne i Hercegovine će narednih dana biti na pripremama u Južnoj i Sjevernoj Kaliforniji, a zakazano je i nekoliko druženja sa ovim zlatnim momcima koji su nosioci brojnih medalja na internacionalnim takmičenjima. Svi naši sugrađani u Južnoj Kaliforniji imat će priliku da se upoznaju i druže sa našim zlatnim momcima u subotu 12. aprila od 14 do 16 sati u Mission Bay Parku u San Diego. Nama samo preostaje da našim karatistima poželimo puno sreće i dobrih rezultata na predstojećem takmičenju u Las Vegasu.